الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر. ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن
أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله Poštovani prisutni, cijenjeni izaslaniče Reisul Uleme, profesor dr. Džavad Hodžić, cijenjeni direktore Gazi Husrev Begove medrese, velikodostojnici islamske zajednice, prijatelji Gazi Husrev Begove medrese, profesori i profesorice, učenici i učenice, dragi roditelji, rodbino i prijatelji, dragi gosti, Esselamu alaikum. Od srca vam upućujemo riječi dobrodošlice na svečanu Matursku akademiju 472. generacije maturanata i 40. generacije svršenica Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu. Generacija koja danas završava svoje školovanje u Gazi Husrev Begovoj medresi broji 117 učenika i učenica Gazi Husrev Begove medrese. Taj broj činilo je 49 maturanata i 68 maturantica, a bili su raspoređeni u jednom muškom, 2 ženska i jednom mješovitom odjeljenju. Iako je svoje srednjoškolsko obrazovanje sticala u periodu pandemije, i ova, kao i svaka prethodna generacija svršenika i svršenica Gazi Husrev Begove medrese za sobom ostavlja značajne rezultate i uspjehe koji su ostali upisani na stranicama medresinog ljetopisa. Priliku da nam se obrati i na taj način isprati ovogodišnju generaciju maturanata i maturantica imat će direktor Gazi Husrev Begove medrese, dr. Hafiz Mensur Malkić. Zamolit ćemo direktora da nam se obrati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Poštovani izaslaniče Reisul Uleme, profesor dr. Dževad Hodžić, poštovani magistre Sejid Efendija Eminović, roditelj i voditelj Odjela za osnovno i srednje obrazovanje pri Upravi za obrazovanje, odnosno u Rijadu Islamske zajednice, poštovani direktore Behram Begove medrese u Tuzli, dr. Ahmed Hatolić, poštovani direktore medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu, Zuhdija Handanović, poštovani predstavnici medresa iz Mostara, Travnika i Visokog, direktore Fonda Bošnjaci, predstavniče BH Telekoma, profesori i profesorice, poštovani roditelji i maturanti, dragi prijatelji i gosti, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Na samom početku želim da vam se zahvalim što ste svojim prisustvom u ovako velikom broju uveličali ovu našu današnju svečanost. Danas prisustvujemo svečanoj akademiji maturanata Gazi Husrev Begove medrese. Ispraćamo 472. generaciju maturanata i 40. generaciju maturantica. Ovo je generacija koja je određen dio nastave zbog pandemije koronavirusa pratila sa distance, pratila od kuće, što je obilježilo njihovo školovanje u medresi. To nas je uveliko obavezivalo, te smo se svako na svoj način dovijali i prilagođavali datim okolnostima i pokušavali da pronađemo najbolje odgovore i rješenja. Mi, profesori i odgajatelji, trudili smo se da naše đake što bolje odgojimo i da im prenesemo što više korisnog znanja i vještina. Đaci su se trudili da usvoje što više znanja, dobiju što bolje ocjene i ostvare što bolji uspjeh. Vi, roditelji, trudili ste se da ih zdrave i žive izvedete na selamet, na pravi put. Brinuli ste se za njih više nego za sebe i strepjeli hoćete li dočekati ovaj dan kada će vaš sin ili vaša kćerka Hairli završiti Gazi Husrev Begovu medresu, školu koja za nas Bošnjake, muslimane, znači više od škole. Nakon dvogodišnje spriječenosti da na ovako svečani način ispraćamo naše maturante i maturantice, Allah Đelešanuhu je odredio da vi, ovogodišnji maturanti i maturantice, ipak imate svoju svečanu akademiju. Elhamdulillah. Dragi maturanti i maturantice, mi, vaši profesori i profesorice, ponosni smo zbog vašeg uspjeha, a danas posebno mogu biti ponosni na vas, vaši roditelji, drage majke i očevi. Danas smo i sretni i sjetni. Sretni jer izvodimo još jednu uspješnu generaciju maturanata i maturantica i vraćamo vas roditeljima kao izrasle, ozbiljne i obrazovane mladiće i djevojke, a sjetni jer se rastajemo s vama i vi sa nama. Nadamo se da ćete uz Allahu Đelešanuhu pomoć biti uspješni i da ćete čuvati svoj obraz i svoju čast, da ćete čuvati čast i ugled Gazi Husrev Begove medrese i islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Molim Allaha Đelešanuhu da vam podari svaki hajr i bereket u životu,
da vas pomogne na studijima i fakultetima i u budućim poslovima i zadacima. Čestitam vam, dragi maturanti i maturantice. Čestitam i vama, poštovani roditelji. Allah mubarek olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Zemlja mesdžid tvoj je, Boži pejgambere, iznad nje je kube od vječite vjere. Iznad nje je kube od vječite vjere. Selamun alejkum, ja Rasulallah, alejkumusselam, mili ummet moj. Mir neka je s tobom, Boži blagoslov, ti ummete dar si, gospodara moj. Mihrab Mekka ti je, to crno kamenje, u njoj jedna Kjaba, druga povišnje je. U njoj jedna Kjaba, druga povišnje je. Selamun alejkum, ja Rasulallah, alejkumusselam, mili ummet moj. Mir neka je s tobom, Boži blagoslov, ti ummete dar si, gospodara moj. Minber je Medina, ta revda zelena, zelena i bijela, ogrlica njena. Zelena i bijela, ogrlica njena. Selamun alejkum, ja Rasulallah, alejkumusselam, mili ummet moj. Mir neka je s tobom, Boži blagoslov, ti ummete dar si, gospodara moj. Ti ummete dar si, gospodara mog. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Salavat i selam neka je na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda alejhi selam, onoga kojem se uzvišeni obratio riječima: uči, čitaj u ime gospodara koji stvara.
Neka je selam na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji su imperativ za sticanje znanja postavili kao svoj životni prioritet. Molimo Allaha da naše današnje okupljanje bude obasjano njegovim blagoslovom i milošću, onako kako su stoljećima obasjavani naša medresa i njezini alimi, a kojima su dobro poznate riječi da su alimi nasljednici vjerovjesnika. Milostivi Gospodaru, učini da titulu svršenika Gazi Husrev Begove medrese dostojno nosimo i ispunimo amanet velikog vakifa, te osnaži plemenitu vjeru u našim dušama i učini naše korake na putu dobra postojanim, a ovaj današnji skup blagoslovljenim. Pola milenija nakon imenovanja Gazi Husrev Bega za namjesnika Bosne, te 485 godina nakon osnivanja medrese, nalazimo se ovdje, u Begovoj džamiji, srcu Baščaršije i kruni Gazi Husrev Begovog vakufa. Preuzimanjem njegovog emaneta koji nam je ostavio kao softama, njegujući ga kroz ove 4 godine, došlo je vrijeme da ga predamo sljedećim generacijama kao baklju koja će im obasjati puteve kroz medresu, ali da ga i ponesemo u našim srcima tokom dugog putovanja koji se nalazi pred nama, ako Bog da. Samim tim uputno je da na ovom posebnom mjestu obilježimo događaj koji možemo posmatrati kao krunu našeg školovanja u medresi, svečanu akademiju. Nakon 4 godine na putu sticanja korisnog znanja i vještina, u kojima smo se trudili da damo maksimum, iz ove ustanove izlazimo kao upotpunjene ličnosti i u život ulazimo kao gazinovci. Nosijeći u sebi iskustva koja smo stekli u medresi, mi ponosno koračamo u budućnost, nosijeći u sebi svjetlo Islama kao glavni putokaz. Uči, čitaj. Kur'anski imperativ koji smo slijedili ove 4 godine otvorio nam je vrata znanja i kao i mnogima prije nas približio našu vjeru i proširio naše razumijevanje mnogih njenih do sada nam nepoznatih aspekata. Preuzevši kalem kao naš mač i Kur'an kao štit, kroz svako iskušenje prolazimo sa strpljenjem i istrajnošću, te poput Kuršumlije stojimo stameni i kroz najteža vremena, te postajemo živi spomenik ličnosti Gazi Husrev Bega. Kao gazinovci u svom okruženju, na nama ostaje da širimo svjetlo Islama i da opravdamo stoljeća, tradicije i mukotrpan rad naših predaka koji su dali sve za Bosnu i Islam. Osnaženi njihovim emanetom, mi napuštamo okrilje naše medrese, te se spremamo za prvi let, za neistraženi svijet u kojem trebamo naći svoje mjesto pod suncem. Noseći sa sobom uspomene na naše drage kolege i poštovane profesore i profesorice, koji su dali sve od sebe da nam prenesu što više znanja, ostaje nam da sa osmijehom i podignutom glavom zakoračimo u život i ostavimo svoj trag u historiji. Gdje su zlatne ptice ljudskih snova, preko kojih se to bezbrojnih mora i vrletnih planina do njih dolazi? Protkana ljubavlju i nesebičnošću, škola čiji učenici tokom cijelog života ostavljaju pečat svojim djelima i skoro 5 vijekova svjedoče o dobrobitima mudrog Gazi Husrev Bega, ispraća 472. generaciju maturanata i 40. generaciju maturantica. Izlaze braneći titulu Gazije, heroja, junaka, tragajući i dostižući snove, ohrabreni i ojačani, sa nesrušivim bedemima ustanove osnovane sa jednim ciljem, da bude dom nadarenih, učenih i čestitih. U prvoj vakufnami napisanoj 1531. godine se kaže: dok je svijeta i vijeka dobrobit vakufa ne prestaje, niti se njegovo djelovanje do sudnjega dana završava. A dokaz te trajnosti su učenici koji čvrsto i odlučno, izučavajući knjigu jasnu,
Slijedeći sunnet poslanika, alejhi selam, i put kojim je hodio Gazi Husrevbeg, bivaju inspiracija stoljećima, daju doprinos društvu i ostavljaju trag ispunjavajući njegovu vizionarsku misiju. Poput kaplice vode koja udubi kamen neprestanim padanjem, tako je medresa svoju srž usadila u nas, postajući naša vodilja i mjesto gdje se uvijek rado vraćamo, duhom ili tijelom. Naučeni smo da pred nedaćama stojimo uspravno, da ne budemo neznalice i da s ponosom nosimo breme koje nam je Gazi Husrevbeg u emanet ostavio, da kroz život hodimo neustrašivo, da nesebično otklanjamo poteškoće i brige vjernicima koji dođu u teške situacije i iskušenja i da slijedimo prvu naredbu koja nam je data. Uči, čitaj u ime Gospodara koji stvara. Neizmjerno smo zahvalni našim profesorima, profesoricama, odgajateljima i odgajateljicama koji su nas usmjeravali na put dobra, na pravi put, gledajući na nas kao na svoju djecu i podučavajući nas dvama svjetlima, koja je milošću dragog Allaha Rasulullah ostavio kao jasnu i sigurnu uputu svim muslimanima u emanet. Mi smo naše zlatne ptice pronašli, pa kakva tek ljepota leži u hajratima što nam ih je u ime Gospodara darovao Gazi Husrevbeg. Neizmjeran je hajr stoljećima obrazovati, odgajati i dunjaluku darovati pobožne, učene, smjerne i vrijedne učenike za kakve je medresa i osnovana. Pod okriljem riječi uzvišenog Allaha i njezinog vakifa, plemenitog Gazi Husrevbega, medresa, svjetleći punim sjajem u srcu Sarajeva, svjedoči da ono što nastane iz dobra, u dobru zauvijek i ostaje i opstaje. Zelenom kubetu nanijeti da dođem, za puta poneso salavat i dove, rodih se prekasno, ashab da budem ti, makar ko hediju selam donesam ti. Dok u revdi sjedim, tebe poželim, ka mihrabu čeznem, tebe da slijedim, džennetska je baša, kraj kabura tvoga, za šefat te molim, ja Resul el Emin. Golubova jata džennetul bekije, a baš luka bezbroj u pijesku se krije. Zbasama ka gledam u zeleno kube i turbane crne što ograde ljube. Dok u revdi sjedim, tebe poželim, ka mihrabu čeznem, tebe da slijedim, džennetska je baša, kraj kabura tvoga, za šefat te molim, ja Resul el Emin. Vakat težak
došo kome da se jadam. Ummet lijeka traži i šaretu nada. Da u san dođeš iman treba golem. Tajnu da mi šapneš kako se on zove. Dok u revdi sjedim, tebe poželim, ka mihrabu čeznem, tebe da slijedim. Džennetska je bašća, kraj kabura tvoga, za šefat te molim, ja Resul el-Emin. U safove poridane, obgrljene milošću onoga koji daje znanje, onoga koji daje život i onoga koji daje smrt. Sačuvane mišlju velikog gazi Husrev Bega, iznjedri nas jake kuršumlija njegova. Evladi tvoji sad ti selam predaju i preuzimaju emanet, čvrsto da hodi, uspravne glavi, braneći bajrak mjeseca i zvijezdi, bivajući bedemom tekbira i riječi njegovih. I sve započeto riječu milostivog samo milost pustiti može, upućujući na put Božjeg veličanstva, započinjujući tamo gdje smatraju da je kraj. Obasjani nurom božanske riječi, iznjedriše oni što svetu riječ čuvaše. A ova vrsna generacija riječ njegovu čuva gordo, kuda bi i dalje pokoljenje ukrašeno sa 9 hafiza i još drugih koji kroče ka toj tituli, nego u prve redove kada pođe se na mejdan. Znanjem i odgojem naoružani, govorništvo ko britku sablju u desnici nosimo, a kalem i hartiju u lijevoj pesnici čuvamo, gdje protiče vena do srca čista, što od srca donosi riječi mirisnim nijetom isprane. Vješti u riječi, kako pisanoj, tako izgovorenoj. Nisu se isticali samo na polju sticanja korisnog znanja, već su i među sobom satkali mrežu od mustri koje se naučiti ne mogu. Niti od požrtvovanosti, razumijevanja i bratstva obavile su u klupko svoje nekoć izgubljenu djecu, a sad već spremne sinove i kćeri bošnjačke. Po uzoru na one koji bijahu prije nas, opijeni razumskim otkrićem intelektualnog beskonačija, shvati smo da se poput bistre vode ukazaše i oni što svoje vrijeme podrediše problematici djelovanja otkrivanja nadnaravnosti stvorenoga. U tom obličju njihova krajnost je odlazila u beskraj, istražujući i prirodu i sve oko nje, vrijeme i računske tematike, a i jezičku mistiku žudeći da se ezoterično otkriće ponudi svijetu, igrajući se tajnovitošću riječi, iskazujući da svaki alim svoju osobenost mora oslikati svijetu putem govora. U jednom medresinskom dahu, kada otkuca iza titrana spomin riječi mjesta jednoga, vratit ću se sjećanju što me veze za polje moga bivsovanja. Da li ću jednoga dana ostati pust bez dijela što mi oblik dade? Zasadio si sjeme bivstovanja svoga, opraško i lovači, u dušu što spokoj u njenim odajama nađe. Sad zalivaj stablo omeđeno sa sve 4 strane svijeta. Neka su ti prostrani putevi milostivog, neka ti se zna počina kameni,
Neka ti se zna početak stameni i neka ti je jasan svetionik koji stoljećima na mirnu luku ukazuje. Sve nas veže za rebra bratinskih nam prsa, u čijim srcima utočište traži smo ovih proteklih godina, jer naglo nam zamijeniše najmilije i kućni nam prag. U tim srcima junačkim naći će se mjesta za vrata novog svijeta, ali od našeg malog pačeta gdje boravi smo jedni u drugima, nikad se ukrasti neće. Jučer, oni što su spremni primiti jedni za druge po koju strogu riječ profesora, danas ginu jedni za drugim. A sreća li je golema trpiti u ime onog koji te veže za sebe sigurno? Kao planete koje u putanji plove, gravitacija nas neumitno vuči. A sad teče tekbir, ne kapa ni cipi. Teče s usana ko med slatki, što opet u slatkoći ujede. A evo u čudu tečemo i mi. Kao godine što su nam protekle, a nismo im korita vidjeli dok se od obala nismo odmakli. I sad, otuđeni, možemo samo gledati u valove nanizani, možemo samo udahnuti gladno sav kisik vasione i u istom dahu reći: lijepe li rijeke milosni, vakat nam je k moru. Salatullah, Selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Şefi'allah. Dragi naši gosti, došli smo do najsvečanijeg trenutka današnje akademije. Prozivke maturanata i maturantica Gazi Husrev Begovi medrese za školsku 2021-2022 godinu. Razredni starješina 4. A odjeljenja bio je profesor Hafiz Omer Zulić, a odgajatelj profesor Edib Efendija Kafadar i profesor Merzuk Efendija Đulan. Pozivamo profesora Zulića da prozove učenike 4. A razreda. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Maturanti 4. A Gazi Husrev Begove medrese. Adilović, Edina i Amele Hamza, Sarajevo. Agić, Jakuba i Sedine Mustafa, Sarajevo. Aldobašić, Samira i Mine Hafiz Davud, Tešanj. Bajraktarević, Adnana i Elvire Hamza, Sarajevo. Bešić, Muje i Jasminke Senad, Sarajevo. Cibra, Suvada i Edine Ensar, Sarajevo. Džidić, Amira i Vildane Hamza, Zenica. Džihić, Nihada i Sadžide Umeir, Sarajevo.
Fatah Muse i Aiše Abdul Kerim, Sarajevo. Fehrić Bahrudina i Suvade Tarik, Doboj Istok. Garanović Halila i Safete Ismet Abdullah, Šerići. Hadžić Dževada i Mevlide Abdullah, Livno. Hamidović Hamida i Maide Hafiz Bilal, Sarajevo. Imamović Sabahudina i Anive Edin, Sarajevo. Išerić Sadrudina i Sadžide Hafiz Abdullah, Sarajevo. Jusufović Saliha i Admire Harun Konjic. Mehić Ibrahima i Selme Ismail, Sarajevo. Mukača Amira i Eldine Mustafa, Breza. Omerović Mevludina i Mejre Admir, Sapna. Ramić Zlatka i Zehre Džan, Bihać. Ratković Emira i Asime Edin, Sarajevo. Redžepi Orhana i Almase Alija, Sarajevo. Selimović Besima i Mirsade Ahmed, Sarajevo. Selimović El Haruna i Anele Muhammed, Konjic. Smajlović Senajda i Džane Aldin, Gračanica. Šabić Senada i Feride Eldar, Breza. Šljivo Farisa i Mirele Bakir, Sarajevo. Terzić Izudina i Mejase Omer, Gradačac. Tutnić Kasima i Hatidže Muhammed, Žepče. I Valjevac Envera i Fatime Omer, Sarajevo. Razredni starješina 4. B odjeljenja bio je magistar Hafiz Vedad Jupić, a odgajatelji su bili profesor Edib Efendija Kafadar i profesor Merzuk Efendija Đulan, te profesorica Hafiza Almedina Bojić-Rizvić. Pozivamo profesora Jupića da izvrši prozivku učenika i učenica 4. B odjeljenja. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Maturanti i maturantice 4. B odjeljenja Gazi Husrev Begove medrese. Aganović Šabana i Zikrete Imran, Željezno polje. Atar Ahmeda i Ameli Hafiz Hamza Hadžić,
Đedović Rijada i Lejle Ibrahim, Sarajevo. Eminović Sejda i Fatime Muhamed, Sarajevo. Hadži Muhamedović Rusmira i Mirele Senedin, Brčko. Hrustić Zehrudina i Senihe Abdullah, Kakanj. Hurem Muje i Maide Muhamed, Zenica. Kopić Edina i Medine Kadir, Olovo. Korić Emira i Elme Jasin, Sarajevo. Neretljak Fikreta i Senade Sead, Sarajevo. Pediša Edina i Denise Fatih, Sarajevo. Prasko Rahmetli Nedžada i Aide Mustafa, Žepče. Ramović Džemala i Munire Hamza, Sarajevo. Sinanović Nurije i Tehvide Hafiz Mustafa, Tešanj. Spahić Amela i Selme Faris, Kakanj. Šišić Damira i Mirsade Husein, Klokotnica. Tabaković Ferida i Elme Ibrahim, Sarajevo. Vlahovljak Mustafe i Mersihe Abdulhadi, Sarajevo. Zulić Omera i Adne Ferzudin, Sarajevo. Hadžić Suvada i Samire Esma, Željezno polje. Husein Spahić Bahrudina i Habibe Fatima, Zenica. Kepić Edina i Edine Ajna, Maglaj. Krama Samira i Selme Emina, Sarajevo. Lilić Irfana i Šejle Azra, Sarajevo. Merušić Enesa i Azemine Rahela, Konjic. Ramić Muamera i Šefike Nuđejma, Sarajevo. Sjerotanović Elvira i Sedine Ilma, Sarajevo. Smajlović Almina i Fatime Merijem, Sarajevo. Spahić Muniba i Ismete Edina, Sarajevo. Šeho Nermina i Senide Lamija, Željezno polje. Zubača Džemila i Behije Medina, Vareš. Razredni starješina 4. C odjeljenja bio je magistar Dževad Hećo, a odgajateljica profesorica Hafiza Almedina Bojić-Rizvić. Pozivamo profesora Heću da prozove učenice 4. C odjeljenja. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber, Allah. Maturantice 4. C odjeljenja Gazi Husrev Begove Medresi. Ajkunić Mukebira Jalmi Merijem, Bugojno. Begović Sehada i Alije Lamija, Tešanj. Bešić Samira i Mejre Merijem,
Vareš, Birdahić, Vehida i Nedžmije Adna, Zenica. Bučo, Nedima i Suvadi Emina, Sarajevo. Efendić, Murisa i Rahmeti Neira, Željezno polje. Halilović, Fikreta i Aide Naida, Konjic. Herić, Zijada i Nermine Dalila, Konjic. Hudović, Nazima i Mersihe Fatima, Novi Pazar. Imamović, Mirsada i Amni Džana, Sarajevo. Kalamujić, Mahira i Mersihe Amina, Sarajevo. Kosovac, Edina i Samiri Amila, Sarajevo. Mehić, Zahida i Fatime Senđana, Fojnica. Mešić, Edina i Nisveti Sajma, Zavidovići. Mujezinović, Senajda i Mensuri Ubejda, Zenica. Muminović, Semira i Zijade Neira, Tešanj. Pepić, Esada i Hedi Dina, Olovo. Ramić, Sanela i Amele Umeira, Sarajevo. Rondić, Dženana i Elide Sara, Sarajevo. Salković, Avdije i Azri Esma, Novi Pazar. Silajđić, Fuada i Zahide Hafiza Iman, Sarajevo. Sičić, Šerifa i Adisije Amela, Goražde. Skopljak, Fadila i Fahiri Esma, Zenica. Skopljak, Dževdeta i Seđide Hafiza Fatima, Zenica. Subašić, Amira i Mirnesi Amina, Tešanj. Trapo, Reufa i Hafizi Elma, Bugojno. Zukić, Amira i Zumri Lamija, Vareš. I Atibović, Hakije i Meri Džejla, Sarajevo. I na posljedku razrednica 4. D odjeljenja bila je profesorica Hedija Jusupović, a odgajateljica profesorica Hafiza Almedina Bojić-Rizvić. Pozivamo profesoricu Jusupović da izvrši prozivku učenica 4. D odjeljenja. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Maturantice 4. D odjeljenja Gazi Husrev Begove medrese. Arnaut, Munira i Elvedine Naida, Zenica. Basarić, Amira i Dalide Hafiza Lamija, Bugojno. Bašić, Almina i Amere Šejla, Breza. Bekrić, Senada i Senije Lamija, Tešanj. Berbić, Hazima i Amile Fatima, Kakanj. Buljubašić, Halida i Remzije, Hafiza Emina, Zenica. Čobo, Ferida i Muamere Emina, Kakanj.
Čatić Envera i Razije Majla, Ilijaš. Dedić Đavida i Senade Selma, Olov. Delić Mehmeda i Salihe Asima, Željezno polje. Delić Nihada i Sedine Emina, Sarajevo. Demirović Muhameda i Rafete Merjem, Novi Pazar. Džaferović Fadila i Dženane Džejlana, Sarajevo. Gulamić Sedina i Adise Umejma, Zenica. Hajdarević Almira i Mubere Amina, Sarajevo. Hasak Raifa i Mensure Fatima, Tešanj. Hasić Arifa i Samire Dalila, Zavidovići. Isić Admira i Esme Sumeja, Ljubljana. Kamerić Amira i Behidže Merjema, Zenica. Mujala Envera i Elvedine Melika, Konjic. Oruć Edhema i Bibe Amina, Sarajevo. Otajagić Nihada i Admele Džana, Sarajevo. Pajalić Nevzeta i Elme Amina, Sarajevo. Selimanović Mirsada i Amire Rejhana, Zenica. Smajić Sejada i Šerife Amila, Sarajevo. Smajić Almira i Asmire Dženana, Visoko. Softić Sadata i Medine Dalida, Bijelo polje. I Stupar Muje i Naze Fatima, Zenica. Čitav alem je stvoren da voli Muhammeda, za njim duše nam gore, opisat se to ne da. Prvo zrno bisera nasred mračnoga mora, sabah rodi se zora, sjajna od Muhammeda, sjajna od Muhammeda. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Resul Allah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Shafi Allah. Zikri tauhid otpoče ispod čuvane ploče, u ašku se okreće sve što stoji i teče. Jedan halik je zgraje svjetlosti nevidljive, od ljepote njezine sija nuri Muhammed, sija nuri Muhammed. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Resul Allah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Shafi Allah. Svi nebiji rusuli na noge su ustali i mjesec se raspoli voleći Muhammeda. Džemal reče vas sretan, Bosna mu je drag vatan.
steć će 8 dženneta, ko voli Muhammeda, ko voli Muhammeda. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Resulallah, ya Nebi Allah, ya Habib Allah, ya Şefi Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. Gazi Husrev Begova medresa u mnogim organizacijama, ustanovama i institucijama ima značajne partnere u različitim projektima. Jedan od prepoznatljivih je i Fond Bošnjaci, koji kontinuirano već 20 godina stipendira učenike naše škole. Fond Bošnjaci osnovao je prvi predsjednik Republike Bosne i Hercegovine, rahmetli Alija Izetbegović, 1997. a uakufio ga 2001. godine, prenoseći prava na vakufsku direkciju. Tom prilikom rahmetli predsjednik naglasio je da se iz tog fonda posebno stipendiraju učenici i učenice Gazi Husrev Begove medrese i prve bošnjačke gimnazije. Osim projekta stipendiranja, Fond Bošnjaci svake godine dodjeljuje i nagrade učeniku i učenici generacije. Pozivamo direktora Fonda Bošnjaci, gospodina Šahina Kerlu, da učeniku i učenici generacije uruči prigodne nagrade. A učenik i učenica generacije za školsku 2021-2022. godinu su Hafiz Mustafa Sinanović i Fatima Husein Spahić. Pozivamo ih da preuzmu nagradu. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allah. Učenika i učenicu generacije svojim prigodnim poklonima već tradicionalno daruje i BH Telekom. Pozivamo Faruka Selmanovića, direktora Sarajevo BH Telekom, da učeniku i učenici generacije uruči nagrade. Hiljadu sretnih mladosti bit će kao što je ova, ali ova nikada više. 1000 sretnih trenutaka bit će kao ovaj, ali ovaj nikada više. Danas, dok sjedimo ovdje pred vama kao maturanti i maturantice Gazi Husrev Begove medrese, emocije se miješaju i stapaju u jednu misao, a to je da nam nije svejedno. Ne znamo kad, ali sigurno znamo da će jednoga dana izazvane sitnicama, mirisima i bojama, koje će podsjećati na dane bezbrižnosti i sehare sjećanja navirati uspomene koje su se sabirale i uspjele ukorijeniti u našim dušama i srcima. Probudit će se s ljubavlju izricane riječi profesora i profesorica kojima su nas nastojali pripremiti za iskušenja koja su nas čekala, riječi koje su postajale mapa puta ka budućim uspjesima. Znamo, već osjećamo da će u tim trenucima oči poprimiti drugačiji sjaj, srce će zakucati brže, da li od tuge zato što je prošlo to vrijeme ili o radosti zato što smo uopće imali sreću da je bilo i da smo bili dijelom ovog nepresušnog izvora. Danas smo dužni iskazati i iskrenu zahvalnost ljudima koji su nam velikodušno pružali znanje, ali i riječi podrške i razumijevanja. Hvala vam, učitelji naši, što ste nam pomogli da postanemo stamenite i formirane ličnosti, spremne da preuzmu uloge što im nas je Svevišnji namijenio. Neka obilate Božje milosti
ne ostanu uskraćeni ni naši roditelji, jedini, istinski i bezuvjetni oslonci i podrška u svim našim usponima i padovima. Zahvalni smo što niste dozvolili da naš pogled bude usmjeren igdje drugo do naprijed. Znajte da sad cijenimo odluke koje ste donosili umjesto nas, jer uviđamo da vrijede. Hvala na svakom činu ljubavi i pažnje, svakom savjetu i blagom pogledu s kojim ste nas ispraćali kada smo se odvajali od vas. Vaša roditeljska ustrajnost, briga, strpljenje i blagoslov velikim su dijelom odrednice ovoga što danas jesmo. Trudit ćemo se da uspijemo, jer to je najmanje što možemo. O ti, čijom milošću i voljom mi kročismo ovim stazama i poneso smo titulu svršenika i svršenica Gazi Husrev Begove medrese, ne dopusti da ostanemo sami na putu izvršavanja onih obaveza koje si nam propisao. Ne dopusti da ostanemo žedni na tvome vrelu znanja i milosti. Dok stojimo na raskrsnici puteva, ne ostavi nas same i uputi nas na put vjernika i onih koji tebe vole i samo tvoje zadovoljstvo očekuju. Ne dopusti da ove dane i ova lica ogrne plašt zaborava. O ti koji si nas sastavio na ovome putu i ti koji ćeš nas rastaviti, podari nam bereket u nadolazećim danima. O ti kojem ćemo se vratiti, učini trag našeg školovanja ovdje neizbrisivim i podari hajr i nama i onima koji su nam pomagali na ovome putu. O jedini, koji grijehe praštaš i dove primaš, molimo te da nas ne učiniš dunjalučkim zaljubljenicima, već da znanje stečeno koristimo da kod tebe bolji svijet zaslužimo. Ne dozvoli da nas siromaštvo i bogatstvo na ovome svijetu od tebe udalje, jer ti si onaj koji daje kome hoće i onaj koji uzima od koga hoće. O ti, u čijoj su ruci naše duše, ne dopusti da naš ibadet oslabi i da čast našu pogazimo. O ti, kojim ćeš nas sve na sudnjem danu okupiti, podari nam snage da ono što budemo činili na osnovu znanja, iskustva i navika stečenih ovdje bude razlogom da tvoju milost i zadovoljstvo zaslužimo. Dopusti nam da pečat na kraju ove naše priče bude ova dova koju upućujemo tebi, tražeći utočište od svakoga zla. Amin. Iznimnu čast i posebnu radost čini nam što je danas s nama i poštovani izaslanik Reisul Uleme, profesor dr. Dževad Hodžić. Zamolit ćemo ga da nam se obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Drage maturantice i maturanti, drage profesorce i profesori Gazi Husrev Begove medrese, uvaženi direktore Gazi Husrev Begove medrese, doktore Hafiz Mensur Efendija Malkiću, poštovani direktore Cazinske medrese, medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević, poštovani direktore Tuzlanske medrese, Behram Begove medrese u Tuzli, doktore Hatuniću, dragi kolega Sejide, poštovani i dragi roditelji, braćo i sestre, čast mi je i zadovoljstvo da sam danas u prilici da vam u povodu završetka školovanja 472. generacije maturanata i 40. generacije maturantica Gazi Husrev Begove medrese mogu prenijeti selame i čestitke Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendije Kavazovića. I za mene su ovo lično dragocijeni trenuci, radujem se s vama
svima zajedno. Ovo su trenuci koji su najznačajniji ili među najznačajnijim trenucima u životu mladih ljudi koji završavaju jednu etapu svoga školovanja. Ovo su radosni trenuci za njihove roditelje, za njihove profesorice i profesore, odgajateljice i odgajatelje. Ovo su radosni trenuci za cijelu školu, ali ja želim također da naglasim, ovo su veliki i radosni i značajni trenuci za cijelu islamsku zajednicu i za naš narod i naše društvo, našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu u cijelini. S druge strane, danas i bilo kada, zapravo danas i bilo kada u nekom drugom trenutku, ništa se ljepše u ovom Mubarek svetom prostoru džamije, Gazi Husrebegove džamije, ne može dogoditi od onog što se događa danas, kada završava svoje školovanje jedna generacija djevojaka i momaka koji će dalje svoje obrazovanje nastaviti na različitim i mnogim fakultetima i univerzitetima kod nas u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta. Draga braćo i sestre, ovo je značajan dan za islamsku zajednicu zbog toga što se u ovoj manifestaciji, kada promoviramo maturante i maturantice, u ovom mjesecu promovirat ćemo negdje oko 500 ili 600 momaka i djevojaka svršenika naših medresa, zato što u ovim trenucima kada promoviramo naše medrese, mi izvršavamo jednu od temeljnih misija islamske zajednice, koja sastoji u tome da obrazujemo i odgajamo ljude za njihova dalja životna svjedočenja islama u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta, i ne samo u islamskoj zajednici, nego u bosansko-hercegovačkom društvu u cijelini. Naše medrese danas predstavljaju jedan od najboljih dijelova ili najvažnijih zadataka i misija kroz koje ispunjava islamska zajednica. Naše medrese zapravo su nastale, došle iz one nebeske vriježi koja je potekla sa prvim riječima na brdu Hira kuranske objave Ikre bismi rabbik. Drage maturantice i maturanti, vi trebate biti ponosni što ste svršenici Gazi Husrebegove medrese, koja prije svih drugih, ali zajedno i sa drugim našim medresama, koje su svoje djelovanje obnovile na vriježi Gazi Husrebegove medrese, stoji u temeljima i u počecima uopće obrazovanja u Bosni i Hercegovini i koja je iznimno značajna za ne samo islamsku zajednicu, nego i naš narod u cijelini i Bosnu i Hercegovinu u cijelini. Vi treba da budete ponosni što pripadate tradiciji islama, tradiciji islama koja se temelji na onim kuranskim riječima Ikre bismi rabbik. Uči, čitaj u ime tvoga gospodara. U ovoj prilici, u ime Reis Uleme i u svoje lično ime, još jednom želim da čestitam
maturanticama i maturantima, njihovim roditeljima, profesoricama i profesorima, direktoru Gazi Husregovoj medrese u cjelini, jer ovo je bila velika odgovornost i uvijek je najveća odgovornost kada vam roditelji povjere svoje najdraže, svoju djecu, svoje kćeri i sinove, da ih odgajate i obrazujete. Vi ste taj zadatak izvršili časno, na tome vam čestitamo, a maturanticama i maturantima želimo uspjeh u daljem obrazovanju, radu i životu i molimo dragog Allaha Đelešanuhu da im podari njima, njihovim roditeljima, svima vama svako dobro i svoju podršku na Allahovom putu. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على دين الإسلام وعلى توفيق الإيمان وعلى هداية الرحمن وعلى كل حال. والحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق وصحة في الجسم وتوبة قبل الموت
وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخول الجنة وعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك لهؤلاء الطلاب والطالبات وبارك لآبائهم وأمهاتهم وأساتذتهم واجعلهم خيرا ونصرة في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Dragi Allahu, ti koji si najmilostiviji, spusti svoj bereket na ove učenike i učenice, na njihove očeve i majke, profesore i odgajatelje. Učini ih od onih koji će ustrajati na putu dobra, pomagati tvoju vjeru i preuzeti emanet izvršiti. Obaspi nas svojom milošću, oprosti nam grijehe, osnaži naše porodice, sačuvaj našu djecu, uputi nas pravim putem. Pomozi naš narod i našu lijepu domovinu. Nagradi nas lijepim džennetom, a sačuvaj džehennemske vatre. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ رَبَّنَا زِدْنَا عِلْمًا وَأَلْحِقْنَا بِالصَّالِحِينَ رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَاءَ رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ رَبِّ يَسِّرْ وَلَا تُعَسِّرْ رَبِّ تَمِّمْ بِالْخَيْرِ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gracias.